Na inicijativu Međunarodnog pozorišnog instituta od 1961. godine širom sveta 27. marta obeležava se Svetski dan pozorišta. Tog dana pozorišne zajednice širom sveta organizuju razne manifestacije, od kojih je najvažnija tradicionalna poruka koju na poziv Međunarodnog pozorišnog instituta uvek piše neka poznata svetska i ugledna ličnost. Jon Fosse, norveški dramski pisac i autor ovogodišnje poslanice koja se 27. marta na Svetski dan pozorišta čita pre početka izvođenja svih pozorišnih predstava na celom svetu. To je poruka koja se uglavnom bavi pitanjem položaja i statusa umetnika, ali i svega onog što se dešava u svetu. Tako da je u najkraćim crtama ovogodišnja poruka može da se svede u jednu rečenicu, a to je da je umetnost mir. Umetnik je odlučio da se osvrne na sve ono što se dešava u svetu, a posebno na ratove koji se vode u ovom trenutku. Kraljevačko pozorište tradicionalno obeležava Svetski dan pozorišta besplatnom predstavom, koja će se odigrati večeras od 20 časova. Danas je publika moći da vidi predstavu Fleke, koja je nas predstavila prvi put u istoriji Kraljevačkog pozorišta na Sterinom pozorju. I ta predstava ima neku svoju čudnu toplinu i čudnu priču. Naime, rađena je, režirao je ovu predstavu Jug Đorđević, mladi i vrlo perspektivni reditelj, a u isto vreme ova predstava predstavlja i povratak Dragane Varagić, koja je inače rođena Kraljevčanka, u Kraljevu. Ona je iz Kraljeva otišla sa 7 godina i nekako želela da svoj životni ciklus zaokruži nekakvom pričom i ponovnim povratkom u Kraljevu. Kako saznajemo od našeg sagovornika, u februaru su sve predstave u Kraljevačkom pozorištu bile rasprodate. Slična situacija je i u martu. Pozorište je i dalje popularno, a za sve veću posjećenost važnu ulogu imaju i cene karata u Kraljevačkom pozorištu, koje su niže u odnosu na druge gradove i koje se godinama nisu menjale.